Hadi bismillah. Aki dicem pralalin. Duy barasi juvice, yek barsi omuş. Na çitecanin. Nece de dikar? Aki ya cevap. Na ne de dikar? Pa normal di to. Adam de var, bit de var. Anet de var. Pa ne es, bre. Daran si çerin suaştı. Varım de duk, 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 duk. Pegare si già mia, odmah kad teli mora. Ja rabbi Allah, rahman, ja rahim, čuljen san o dženeti. Ja rabbi Allah, čuljen ono dženeti firdaus. Amare pegare sa mamresa sallallahu alaihi wa sallam, bi pušli. Ja rabbi Allah, si kanči grešni krok, prosi sarniči. Ja rabbi Allah, ko ste džiđunavra, pa jesa, bršom esa, ljedosa, i vesa, sa su situi, ko su te kosne. Ja rahman, rahim, mada rosiću rahmeti, sredin džiđunavra, ja rabbi Allah, pa posti sarniđe. Ja Allah, tata, rabbi Allah, tu sam dobra, da posti sarniđe. Pralali aki čim ili mora katar, ja rabbi Allah. Živjev, sad trin dženaze. Zari maj, bukum živjev, tačno smije. Alhamdulillah, omogući sar dami dža Allah, kaj trin džara i dženaza vi amen. Trin džene amen dar, andari grupa. Efa gosi, ja rabbi. Zari ve Allah, čolena na dženeti. Firdaus. Firdaus.